Policijska uprava Kruševac drugi put ove godine u svojim prostorijama organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Na ovaj način pripadnici policije pokazali su svoju humanost na delu, a pored redovnih odazivaju se i akcijama koje organizuje Crveni krst. Po rečima Filipa Petrovića, koordinatora dobrovoljnog davalaštva krvi u policijskoj upravi Kruševac, na akcijama se prikupi veliki broj jedinica ove dragocene tečnosti. Policijski službenici policijske uprave Kruševac drugi put u zgradi policijske uprave Kruševac daju krv ove godine. Pokušali smo to da uradimo u skladu sa ovom novonastalom situacijom koja zahteva malo da određeni broj ljudi bude na... Pa su nam, imali smo jednu malu saglasnost sa Zavodom za javno zdravlje Kruševac koji je nama dozvolio da ipak organizujemo ovu akciju. I teo bih ovom prilikom da se zahvalim Crvenom krstu Kruševac i Transfuziji krvi Niš sa kojima stvarno imamo odličnu saradnju. U toku ove godine Crveni krst Kruševac organizovao je 40 akcija dobrovoljnog davanja krvi. Druga akcija po redu u policijskoj upravi ove godine, a 40. po redu koju organizujemo u Kruševcu u 2021. godini. Do sada je prikupljeno više od 2100 jedinica krvi. Danas očekujemo da ćemo nadmašiti brojku od 2200 ove godine. Naravno, akcije organizujemo uz poštovanje svih propisanih epidemioloških mera. Iskoristio bih ovu priliku da najavim akciju koja se organizuje sutra, to je redovna akcija, dakle drugi četvrtak u mesecu od 8 do 14 časova u Crvenom krstu u Kruševcu. Da podsjetimo da je u toku ove godine prikupljeno preko 2000 jedinica krvi. Crveni krst Kruševac do kraja godine organizovaće još tri redovne akcije u svojim prostorijama.